Jedan od bitnih elemenata očuvanja nacionalnih interesa je energetika. Energetika koja se očituje u prolazu količina nafte, plina, električne energije koja je potrebna za Hrvatsku i za okolne zemlje u našoj regiji, trebaju se osigurati radom u Europskom parlamentu na način borbe za interese Hrvatske, korištenje njenog zemljopisnog položaja i dovođenja Hrvatsku na kartu transmisijskih i tranzitnih pravaca energetike.